Svjetski dan zdravlja obeležava se 7. aprila i ove godine je posvećen vektorskim zaraznim bolestima i obeležava se pod sloganom Vektorske zarazne bolesti, mali ubod, velika opasnost. Ovogodišnja kampanja obeležava se sa ciljem podizanja svesti o značaju vektorskih zaraznih bolesti i mogućim posljedicama po zdravlje ljudi kao i podizanje nivoa znanja o mogućnostima njihove prevencije. Cilj ovogodišnjeg obeležavanja Svjetskog dana zdravlja je podizanje svesti o značaju vektorskih zaraznih bolesti i eventualnim posljedicama koje one mogu izazvati, a pošto smo mi i preventivna ustanova, naravno i o mogućnostima njihovog sprečavanja i prevencije. Vektorske zarazne bolesti su bolesti čiji uzročnik, bakterija, virus, rikecija, parazit, izvesno vrijeme pre nego što dospeo u svog domaćina provede u vektoru. To može biti komarac, krpelj i različite druge vrste insekata. Nakon takozvanog spoljašnjeg perioda inkubacije, vektor prenosi uzročnika zaraznih bolesti na osjetljivog domaćina, kao što je čovjek ili životinja, ubodom ili ujedom. Te bolesti ne prenose se sa čovjeka na čovjeka, nego se prenose sa čovjeka na čovjeka preko vektora, preko insekta. Vektori su organizmi koji nemaju mehanizme za održavanje telesne toplote, pa direktno zavise od spoljašnje temperature. Odgovarajuće temperature i vlažnost vazduha su osnovni preduslov za razvoj jaja i larvi insekata u odrasle jedinke, tako da u uslovima visoke temperature i velike vlažnosti njihov broj može da poraste i za nekoliko puta. Kod nas najčešći prenosioci su komarci i krpelji, a značajne je i nešto što do sada nije bilo tako bitno, ali je počela potencijalna peščana muva ili sand fly zbog promjene klimatskih prilika. Na teritoriji Republike Srbije registruju se pretežno slučajevi obolevanja od lajmske bolesti, sporadično se javljaju i importovane malarije i kožne lajšmanijaze. To ne postoji otpornost na takve bolesti, zato što boravak u drugim predelima omogućava da se uzročnik donese na našu teritoriju i ako postoji odgovarajući prenosilac da se širi u populaciji. To je značaj na nivou Republike Srbije. U Kolubarskom okrugu nekoliko puta je veća incidenca od republičkog proseka pojave lajmske bolesti. I otprilike imamo nekoliko puta veće incidencije, znači stope oboljevanja, nego republički prosek. S druge strane, nismo sigurni da u svim okruzima kolege prilježno dijagnostifikuju tu bolest i imaju mogućnost dijagnostike i prijavljivanja. Tako da je sad to relativna stvar, ali na osnovu podataka koje dobijemo, prikupimo od pacijenata koji je obole od lajmske bolesti, možemo da kažemo da se ona javlja na teritoriji čitavog okruga, znači i da su pacijenti uvijek bili eksponirani, znači, na lokalu u svojoj neposrednoj okolini. I na infektivnom odjeljenju Valjevske bolnice najčešće leže oboleli od lajmske bolesti. I ono što je jedan onako novina u okviru infektologije, to je prošlogodišnji pojava groznice zapadnog Nila, znači virusne bolesti koju prenose komarci, i mi smo u našem gradu potvrdili ovu bolest kod 10 pacijenata koji su bili hospitalizovani na našem odjeljenju, ali svakako je broj obolelih bio znatno veći jer nije bilo uslova da se svi oni za koje smo sumnjali da imaju lake forme ove bolesti testiraju i da im se uradi, znači, potvrda iz serološka, odnosno, znači, iz krvi, da se radi o ovoj bolesti. Ta, znači, rana klinička slika, ta forma kožna lajmske bolesti, što pre nam pacijenti dođu, svakako je bitno i važnije i naravno značajnije, jer na vreme uključena antibiotska terapija smanjuje bilo kakav rizik od pojave sekundarnih ili hroničnih formi ove bolesti i dovodi naravno do izlečenja. Opšte mere zaštite stanovništva od zaraznih bolesti organizuje i sprovodi lokalna zajednica. Neko opšte pravilo je kod nas da na osnovu toga kada se završi godišnji izveštaj o kretanju zaraznih bolesti na teritoriji Kolubarskog okruga, u februaru donosimo rešenje svim lokalnim zajednicama i gradu Valjevu da obaveznu dezinsekciju i deratizaciju izvrši u dva kruga, u tom prolećnom i jesenjem krugu.
Prošle godine zbog groznice zapadnog Nila, oni su radili u jesenjem krugu, više puta su radili to za prašivanje, mada je to sve jedan krug, ali su ponavljali više puta. I tim rešenjem najčešće se obuhvate ograničene teritorije. Obuhvate se vodotokovi, prostori oko deponija, u stvari obuhvate se ona područja gde očekujemo neko najveće leglo i staništa tih insekata. Znači, nemamo neko šire tretiranje teritorije i tih širih područja, na što smo imali primedbe i očekivali da će neko preduzeti neke šire mere, bar na ova područja koju su imali groznicu zapadnog Nila u prošloj godini, da to bude, mi uglavnom radimo za prašivanje sa zemlje. Znači da imamo zaprašivanje iz vazduha. UB je nešto prošle godine pokušao, ali verovatno nije uspeo da obezbedi adekvatnu sumu novca. Groznica zapadnog Nila je značajan javnozdravstveni problem kako u Evropskoj uniji i zemljama u okruženju, tako i u našoj zemlji.